Brana Novakahovka, koja je jutros uništena, premošćuje reku Dnjepar, zadržavajući iza sebe veliki rezervoar vode. Sama brana je visoka 30 metara i široka 100 metara. Izgrađena je 1956. godine u sklopu hidroelektrane Novakahovka. Veliki rezervoar sadrži otprilike istu zapreminu vode kao veliko slano jezero u Juti. Brana bi mogla da oslobodi zid vode i poplavi naselja nizvodno, uključujući Herson. Voda iz rezervoara snabdeva poluostrvo Krim kao i Zaporožku nuklearnu elektranu, najveću u Evropi. Uništavanje brane može dodatno pogoršati trenutne energetske probleme Ukrajine i uništiti sistem kanala koji navodnjava veći deo južne Ukrajine, uključujući Krim.